بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله poslanik sallallahu alayhi wa sallam od momenta kada je postao poslanik u svojoj 40. godini živio je u Mekki 13 godina i pozivao. Nakon toga seli se, odnosno čini hidžru ka Medini i tamo boravi 10 godina. 10 godina u kojima je bilo mnogih bitaka u kojima je poslanik sallallahu alayhi wa sallam učestvovao. U svih tih 10 godina ratovanja, ukupan broj žrtava koji su smrtno stradali jeste 1000 ljudi na strani ashaba i na strani protivnika. Ukupno 1000 ljudi u 10 godina ratovanja. Pa ko onda može da kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem širio islam sabljom, ako uzmemo u obzir broj žrtava posebno na strani muslimana danas koje viđamo svakodnevno.